Dobar dan u Dnevniku 1, ja sam Devleta Brkić na početku vijesti dana. Delegati Doma naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine danas o setu boračkih zakona. Zamjena zatvorske kazne novčanom za izborne krađe i prevare djeluje stimulativno na izborne varalice, upozoravaju iz koalicije Pod lupom. Smatrali smo da se u ovom trenutku proširi broj krivičnih djela i vrsta krivičnih djela gdje se ne može zamjenjivati novce. Zavod za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona upozorava građane na opasnosti pijanja vode sa javnih česmi na kojima je utvrđeno prisustvo bakterija. Sumporna voda u Miladijama i javnu česmu par sela ovaj put su bile ispravne nakon ovaj analize laboratorijske. Naprimjer, na području grada Lukavac, javna česma Petrak ovaj put nije bila ispravna. Predstavnik generalnog sekretarijata Vijeća muftija svijeta danas u Kairu uručio nagradu Reisul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Huseinu Efendiji Kavazoviću. Slijedi novi toplotni val. Nadležni izdali preporuke građanima, poslodavcima i radnicima. Sutra sunčano vrijeme. Delegati u Domu naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine sa 61 glasom za usvojili su set boračkih zakona koji predviđaju da se za 3,25% povećaju naknade braniteljima i njihovim porodicama za period juli-decembar ove godine. Riječ je o prijedlogu zakona o izmjeni zakona o pravima demobiliziranih branilaca i članova njihovih porodica, prijedlogu zakona o izmjeni zakona o posebnim pravima dobitnika ratnih priznanja i odlikovanja i članova njihovih porodica, te prijedlogu zakona o izmjenama zakona o pravima branilaca i članova njihovih porodica. To sada znači da će biti omogućeno da se pripadnicima boračke populacije u septembru isplate uvećane novčane naknade za avgust i retroaktivno za juli. Koalicija za slobodne i poštene izbore Pod lupom podnijela inicijativu za izmjene i dopune krivičnog zakonodavstva Bosne i Hercegovine, Federacije Bosne i Hercegovine, Republike Srpske i Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, s ciljem da se zatvorska kazna za izborne krađe i prevare ne može zamijeniti novčanom kaznom. Analiza koalicije Pod lupom pokazala je da je trenutni krivični sistem nedovoljno strog i da omogućava ponavljanje krivičnih djela bez adekvatnih sankcija. Prema navodima iz koalicije planirani su i sastanci sa Državnim ministarstvom pravde te državnim i entitetskim zastupnicima koji bi vodili u ovom pravcu. Analiza koalicije Pod lupom pokazala je da je trenutni krivični sistem nedovoljno strog i da omogućava ponavljanje krivičnih djela bez adekvatnih sankcija. Naime, počinioci krivičnih djela u oblasti izbornih prevara mogu izbjeći zatvorsku kaznu do godinu tako što je zamijene novčanom kaznom. Mi smo smatrali da je to nerazumno, jer prvo za određena krivična djela i predviđeno je zakon za gdje se ne može zamijeniti, to je terorizam, organizovane zločinačkih grupa, teroristički. Mi smo smatrali da je krivična djela koja se tiču kršenja izbornog zakona, odnosno članova krivičnog zakona Bosne i Hercegovine i drugih krivičnih zakona, a kada su u pitanju izbori, također se zabrani zamjena novčanom naknadom. Sve potkopava povjerenje građana u izborni sistem, ali i pravosudni sistem naše zemlje u cjelini, te otvara put za ponavljanje krivičnih djela u oblasti izbornih nepravilnosti. Svi koji su imućni, koji imaju pare ili koji su zaradili, da ne kažem, pogotovo otuđili tuđe pare, znači mogu sebi dalje plaćati tu slobodu, dok ostali, da kažem, obični narod, znači ispada da samo za njih postoji ti zatvori i kazne. Ni govora, to daje mogućnost ostalim da tako mogu da urade, to je van pameti da tako nešto uopšte postoji, da može da se uradi, da neko i taj zakon donese, ne smatram uopšte da je to u redu. Ma nema, onda nema zato svrhe da treba ukinuti to, jer čim možeš kupiti, to ne znam da li postoji gdje u jednoj zemlji na svijetu osim kod nas. Su ovi naši izmisli da oni mogu jer do godinu dana za velike svote novca dobije godinu dana i plati tim ukradenim novce. To treba ukinuti, jer ili ukinu zatvor, jer nema svrhe onda.
Prema podacima do kojih je koalicija pod lupom došla analizirajući sudsku praksu za izborne krađe i prevare u periodu 2020-2023, izrečene su kazne zatvora, međutim, u praksi se dešava da počinioci krivičnih djela ne provedu ni jedan dan u zatvoru. Iako su osuđeni za prevare pri glasanju, trgovinu uticajem, povredu slobode odlučivanja, uništavanje izbornih isprava, falsifikovanje isprava i slično, postojeći sistem je omogućio prekršioci da prođu bez ozbiljnijih posljedica. Smatrali smo da se u ovom trenutku proširi broj krivičnih djela i vrsta krivičnih djela gdje se ne može zamjenjivati novce i mi smo predložili da tu budu biti 5 ili 6 krivičnih djela u krivičnim zakonu koji tretiraju krivična djela iz izbornog samog procesa. Koalicije pod lupom naglašavaju da je krivični zakon Bosne i Hercegovine propisao da ne postoji mogućnost zamjene kazne zatvora novčanom za počinioce krivičnih djela protiv integriteta države, kao i za neka druga krivična djela, te stoga krivična djela koja ugrožavaju izborni proces na svim nivoima u državi treba tretirati na potpuno identičan način. Zavod za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona je u julu ove godine izvršio uzorkovanje i laboratorijske analize vode na javnim česmama širom Tuzlanskog kantona. Analiziran je kvalitet vode sa 33 javne česme u svim općinama. Rezultati su pokazali da 24 česme nisu zadovoljavale zdravstvene standarde, pri čemu su 23 česme imale bakteriološke nepravilnosti, a 3 česme su imale fizičko-hemijske nepravilnosti. Većinom je bio razlog prisustvo bakterija, znači mikrobiološko zagađenje vode. Određeni broj građana koristi na svim opštinama javne česme. Nakon što smo objavili rezultate na našim strancama, na Facebook i web stranci, mnogo građana nam se počelo javljati da pita kako je stanje, zbog čega česme nisu ispravne. Za javnu česmu sumporna voda u Miladijama i javnu česmu par sela ovaj put su bile ispravne nakon ovaj analize laboratorijske. Naprimjer, na području grada Lukavac, javna česma Petrak ovaj put nije bila ispravna, iako do sad, otkako radimo analiza, radimo 2 puta godišnje godinama, već nekoliko godina je unazad, bila je uvijek ispravna voda, ali to ove godine se potrefilo da nije ovaj u julu mjesecu, dok recimo u martu jeste. U susret sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona zasjedali su članovi Komisije za kulturu, sport i mlade. Na dnevnom redu izvještaj o radu javnih preduzeća i ustanova. Među njima je izvještaj javnog preduzeća Radiotelevizija Tuzlanskog kantona za 2022. i 2023. godinu. Komisija danas nije prihvatila izvještaj o radu. Prije svega naveden je argument vlasti i prihodi i da je isključivo da su to razlozi zbog čega danas nije prihvaćena i od strane komisije, a evo i kako imamo u našim materijalima i od strane vlade Tuzlanskog kantona. Druga tačka je bila izvještaj o radu javnog preduzeća Narodno pozorište. Komisija je danas također razmatrala i ovaj izvještaj i prihvatili smo ovaj izvještaj. Navedeni su i prihodi i rashodi u ovom financijskom dijelu i gdje je naša komisija danas izrazila jedno zadovoljstvo i na kraju onaj plan rada koji su predvidjeli za narednu godinu će svakako imati podršku i ove komisije, a nadam se i naše skupštine. Prije 4 godine preselio je Salko Bukvarević, federalni ministar za boračka pitanja u mandatu 2014-2020. godina. Istaknuti politički radnik i jedan od organizatora otpora agresiji na Republiku Bosnu i Hercegovinu u Tuzli. U povodu 4. godišnjice smrti organizacije Kluba Patriotske lige Tuzla danas je u haremu Džindijske džamije odata počast, položeno cvijeće i proučena fatiha. Podsjetimo, Salko Bukvarević preminuo je 29. jula 2020. godine na klinici za pluća bolesti pod Hrastovi u Sarajevu od posljedica koronavirusa. Kroz njegov djelovanje, kroz MOS i tako dalje, kasnije Patriotska liga, evo, bio je s nama i u Tojšićima na regionalnom savjetu, uvijek bio vrijedan, pouzdan, na njih se uvijek moglo računati. U ove 4 godine mi možemo reći slobodno kada je u pitanju boračka populacija i ono što jeste Salko bio za borce, da smatramo da stagnira. Salko je svojom pojavom u ministarstvu učinio mnogo i samom činjenicom da je posle mnogo godina usvojen zakon o pravima demobilisanih boraca na nivou federacije, koji je takav kakav jest i trebao je doživjeti svoje promjene. Međutim, Salkina smrt je prekinula tu vrstu aktivnosti. Sad to sve stoji. Na njima je dalje na organizacijama da prije svega njeguju
tekovine odbrambeno-oslobodilačkog rata. Mislim po pitanju sistemskih prava da je boračka populacija solidno riješena bolje daleko nego druge organizacije, ali po pitanju temeljne vrijednosti za ono za što smo se mi borili, za suverenu, demokratsku Bosnu i Hercegovinu, multietničku Bosnu i Hercegovinu gdje će svi osjećati komotno, plašim se da pomalo u nekim dijelovima Bosne i Hercegovine se odustaje od te ideje reintegracije i borbe za jedinstvenu Bosnu i Hercegovinu. Reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendi Kavazoviću danas je u Kairu uručena nagrada Imam El Karafi. Nagradu dodjeljuje Generalni sekretarijat Vijeća muftija svijeta koji okuplja većinu vijeća i organizacija koje se bave izdavanjem fetvi u svijetu. Nagrada Imam El Karafi dodjeljuje se istaknutim islamskim pravnicima koji su svojim radom, između ostalog, dali doprinos islamskoj pravnoj nauci i institucionalnom organizovanju vjerskog života muslimana i izdavanja fetvi kao odgovora na savremene izazove s kojima se muslimani susreću. Nagrada je Reis ulemi dodijeljena na godišnjoj konferenciji koja svake godine okuplja muftije i poglavare islamskih zajednica iz muslimanskog svijeta. I avgust će biti topao kao juni i juli. Prvih 10 dana narednog mjeseca temperature će prelaziti 30 stepeni Celzijusa. Preporuka Ministarstva zdravstva i Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona je da poslodavci prilagode radno vrijeme vremenskim uslovima, da bude skraćeno ili da se radi dvokratno. Meteorolozi najavljuju novi toplotni val. Građani uglavnom izbjegavaju boravak na otvorenom u najtoplijem dijelu dana od 11 do 17 sati. Međutim, građevinci, poljoprivrednici i drugi koji rade na otvorenom često ne mogu izbjeći vrućinu, ali nastoje sebi olakšati posao. S obzirom na visoke temperature i specifičnosti pojedinih zanimanja, nužna je zaštita radnika. U građevinskim firmama, na primjer, s radom počinju ranije kako bi uspjeli završiti prije nego ugrije ili češće pauziraju. Uslovi rada u građevinskim firmama su otežani, ali to ne bi trebalo da utiče na rokove završetka radova. Prilikom velike temperatura ljudi se malo sklone, pravimo pauze malo po 15 minuta, 20 minuta, ukoliko je rad na otvorenom. Normalno uzimaju se sokovi, kisela voda da se ljudi osveže. Ako su duže vremena izloženi direktno vanjskim uticajima, odnosno suncu, uzet ćemo primjer, recimo radove na krov, tada radimo ujutru od 6 do 11, dok nisu visoke temperature, obzirom da se lim ugrije previše, nemoguće je gore to raditi u takvim uslovima. Mehmed Jezidar kaže da je navikao raditi čak i kada je toplo. Klimu ne koristi, ali pije mnogo vode. Kad sebi nešto mogu da radim kući, mogu da radim i firm. Pošteno da pričam. Neko manje podnosi to, neko, ja na primjer, podnosim i meni nije, nisam stran. Ne podnose svi vrućinu tako dobro kao Mehmed. Naročito je teško osobama s kardiovaskularnim oboljenjima i visokim pritiskom. Sunčanicu mogu dobiti i zdrave osobe. U slučaju pojave glavobolje, mučnine, povraćanja vrtoglavice, grčeva, hladne i vlažne kože, raširenih zjenica ili ubrzanog pulsa, trebalo bi zatražiti ljekarsku pomoć. Nije preporučljivo ni naglo ulaziti s polja u klimatizirane prostorije, jer i to predstavlja šok za organizam. Razlika u temperaturi vani i u klimatiziranoj prostoriji smije biti maksimalno 7 stepeni Celzijusa. Preporuka je da se nosi lagana, svjetla i prozračna odjeća, pije minimalno 2 litra vode, tušira mlakom vodom, a za rashlađenje je efikasno i nošenje mokrog peškira oko vrata. Dnevnik 1 je završen. Detalje o ovim i drugim aktuelnostima i temama donosimo u Dnevniku od 19 sati. Hvala za povjerenje.